Na samom izlazu iz Zaječara jutros oko 8.30 desila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su dva lica, 24-godišnji MD, koji je upravljao automobilom marke Suzuki Swift i kretao se prema gradu, i 48-godišnji VP koji se nalazi u putničkom vozilu marke Lada, a koje se kretalo prema Paraćinu, izgubila život. SP, supruga nastradalog vozača Lade, zadobila je teške telesne povrede. Iz do sada prikupljenih podataka i obaveštenja putničko vozilo koje se kretalo iz pravca Paraćina ka Zaječaru iz za sada nepoznatih razloga prešlo je na levu stranu u pravcu kretanja i direktno se sudarilo sa putničkim vozilom koje se kretalo iz pravca Zaječara ka Paraćinu i Beogradu. Od silina udarca 48-godišnji VP preminuo je na licu mesta, dok su teško povređeni MD i SP prebačeni u Zaječarsku bolnicu. Jedna mlađa 24 godina, nažalost, je preminula vrlo brzo zbog teških povreda lobanje, a druga ženska osoba se nalazi na intenzivnoj nezi kod nas, ima uglavnom ortopedske povrede i koliko sada stvari stoje nisu opasne po život. Policija i istražni sudija obavili su uviđaj na licu mesta, pa će, kako kažu, nakon analize i obrade svih podataka biti utvrđeni tačni uzroci ove tragične nesreće.